Valentin Inzko danas u Banja Luci. Od najviših zvaničnika Srpske dobio je jasnu poruku. Nezadovoljstvo zbog načina na koji je usvojen mehanizam koordinacije. Predsjednik Republike Milorad Dodik pozdravio je aplikaciju BiH za članstvo u Evropskoj uniji, ali istakao da u ovom trenutku nema dogovora oko mehanizma koordinacije. Inzko smatra da svi nivoi vlasti treba da budu uključeni u njeno donošenje. Nema dogovora oko mehanizma koordinacije, jasan je stav predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Kaže da Savjet ministara BiH nije mjesto na kojem se može donijeti odluka po tom pitanju. Iz parlamenta Srpske čuo se isti stav. Mehanizam koordinacije je u obliku koji odgovara Republike Srpskoj usvojen na Narodnoj skupštini. I da je ta Narodna skupština rekla šta hoće u svom pisanom dokumentu, pisanom stavu. Naravno, nije zadovoljna načinom na koji se došlo do mehanizma koordinacije i mislim da će te nedoumice i te primjedbe koje stoje od strane vlasti i vlade Republike Srpske i ostalih iz Republike Srpske biti otklonjene. Ipak za ministra inostranih poslova BiH Igora Crnatka ništa sporno u tome što je odluka donesena bez Srpske. Kaže da je usvojeni mehanizam dobar za Republiku Srpsku i da još nije čuo članove koje vlada Srpske želi da promijeni. Niko tu nikoga ne može da prevari. Mehanizam koordinacije ne može funkcionisati ako nije prihvatljiv za sve. Prema tome, trebamo, evo vidjeli ste na kraju krajeva poruke i gospodina Dodika i gospođe Cvijanović juče, da i oni smatraju da treba sjesti i vidjeti tamo, ako se ima šta popraviti, da se popravi. Da to mora mijenjati. Očigledno da Crnadak ne razumije šta je napisano u odluci o mehanizmu koordinacije, u kojoj stoji da se odlučuje konsenzusom prisutnih, poručuje Dodik. To implicira mogućnost da neko ne bude iz Republike Srpske i da ne more, i ako bude iz Republike Srpske, može biti, jel tako, može biti i ovaj, kako se zove, Bošnjak. Prema tome, to je opasno. To što on ne razumije i uporno pitaju o čemu se radi, to govori koliko su oni periferni. Visoki predstavnik u BiH Valentin Inzko poručuje da će nakon podnošenja aplikacije za članstvo u Evropsku uniju u Bosni i Hercegovini biti više Brisela, a manje Dejtona. Ipak kaže, Ustav ostaje dejtonski. Ako postoje primjedbe, a postoje, mi smo o tome razgovarali sa gospodinom predsjednikom, da treba da se to unese i da onda da se da tom modificiranom mehanizmu koordinacije šansu i da on proradi i da ubrza procese. Na sastanku premijerke Željke Cvijanović i Valentina Inzka zaključeno je da vlada Srpske i Federacije BiH dobro sarađuju na provođenju reformskih mjera s ciljem stvaranja povoljnijeg privrednog ambijenta i privlačenja domaćih i stranih investicija.